U skladu sa uzgojnim programom koji je pripremljen početkom ove godine i kojim je predviđeno osnivanje reprocentra na gazdinstvu poljoprivrednog dobra Semberija, realizovana je po prvi put u Bosni i Hercegovini nabavka 60 visokosteonih junica simentalske rase Montbeliar iz Francuske, koje su prije nekoliko dana stigle na imanje ovog poljoprivrednog dobra. Ovu simentalsku rasu karakteriše visoka proizvodnja mlijeka, ali i mesa. Nabavka je realizovana u saradnji sa asocijacijom proizvođača ove simentalske rase u Francuskoj, ističu u rukovodstvu poljoprivrednog dobra Semberija. Radi se o simentalskoj rasi, koja je, znači, pored naglašene mlječnosti proizvodnje, ima i proizvodnju mesa. Tako da je to za naše uslove, pošto je ovo dobro nosi neko ime po proizvodnji simentalske rase, mi smo se odlučili na tu pasminu iz Francuske, iz jednog prostog razloga što zadovoljava naše potrebe, jer mi pored proizvodnje mlijeka želimo da imamo i proizvodnju mesa. Nabavku smo uspjeli, znači, dogovoriti, organizovati u saradnju sa našim otkupivačem mlijeka, znači Mlijekoprodukt Koridorska Dubica je kreditirala našu nabavku i moram reći da ovu priliku da smo izuzetno zahvalni, da su se odazvali odmah i prihvatili da nam pomognu da realizujemo ovaj projekat. Nabavka tih 60 steonih junica je vrijednosti negdje cirka 280.000 maraka. To je kompletno, znači, isfinansirala otkupljivač Mlijekoprodukt Koridorska Dubica i mi ćemo ta sredstva vratiti kroz proizvodnju mlijeka. Nabavkom visokosteonih junica iz Francuske tek smo na početku, pojašnjava Trivković i dodaje da će u nastavku u saradnji sa Francuskom asocijacijom proizvođača Montbeliara biti formiran reprocentar visokokvalitetnih grla. Jedan dio će biti za naše potrebe, znači za našu farmu, a drugi dio će ići da se ponudi ostalim proizvođačima mlijeka na tržištu. Tako da neće morati proizvođačima mlijeka ići u Češku, Njemačku ili Francusku, moći doći na našu farmu i da odaberu grla ona koja ću mi imati za tržište. Junice koje su iz Francuske doputovale u Semberiju bit će u karantinu 21 dan, nakon čega će biti uključene u proizvodnju. Očekujemo da prva trenjaka počnu već 1. decembra i da do negdje sredine februara imamo svih 60 junica isterenih. Tako da ćemo već sljedeće godine te junice već vršiti osimenjavanjem. Mi smo već dogovorili sa našim partnerom iz Francuske da nabavljamo, znači, njihova sjemena, znači da idemo sa čistom, znači, linijom, tako da ćemo moći da ta grla Montbeliar, odnosno simentalca našega, proizvodimo na našoj farmi, a njihova sjemena ćemo mi kao preduzeće uvoziti. Tako da je to jedna zaokružena cjelina. Moram istaći da je u ovom projektu bila uključena i francuska ambasada, francuska ambasadorka, tako da smo uspjeli za kratko vrijeme osmisliti projekat, dobiti podršku svih relevantnih institucija. Naravno, tu je bila podrška i Ministarstva poljoprivrede, jer se radi jednom, da kažem, kvalitetnom projektu, jednom kvalitetnom grlu. Podsjetimo, u posljednje dvije godine podmlađeno je krdo na farmi ovog poljoprivrednog dobra. Do danas je nabavljeno 150 grla, a prije ovih iz Francuske uvezene su junice simentalske rase iz Njemačke. Tako da imamo podmlađenu, što kaže, farmu i očekujemo već sljedeće godine da imamo, da kažem, kvalitetnu proizvodnju mlijeka i veću količinu, jer imamo i novi objekat, tako da smo neki način zaokružili kompletnu cjelinu sa novim objektom, sa novim grlima i, evo, što kaže, želimo da tu farmu stavimo potpuno u funkciju, znači da bude kompletno, svi kapaciteta budu popunjeni. 2015. godine na farmama Pede Semberije proizvedeno je 1 000 000 litara mlijeka, a novom projekcijom predviđen je rast ove proizvodnje za 50%, pa do kraja 12. mjeseca ove godine u rukovodstvu ovog preduzeća izražavaju očekivanje da će biti ostvarena proizvodnja od 1,5 000 000 litara. Ono što smo već u pripremi plana za 2017. godinu, očekujemo da ćemo sa ovim projem grla izaći tu na proizvodnju od 2 000 000 litara i vjerujem da ćemo po toj proizvodnji biti rekorderi u Republici Srpskoj. Trivković napominje da će se već od naredne godine krenuti sa realizacijom ideje o softverskom upravljanju savremenom farmom. Pregovori o tome su, napominje, u toku. Tako da će imati kompletnu elektroniku, kompletnu tehnologiju, što zaslužujemo sigurno da napredimo još više tu proizvodnju. Znači, jednostavno sve će biti kompjuterizovano, znači i izmuzište, i imat ćemo, što kaže, ugrađene te pedometre koji će pratiti kretanje životinje i sve što je
njihovo zdravstveno stanje i naravno što se tiče reprodukcije. Izgradnjom savremenog objekta za smještaj grla u sklopu kojeg se nalazi izmozište, ispunjeni su svi uslovi za proizvodnju mlijeka ekstra klase, koje je od strane resornog ministarstva stimulisano podsticajem od 30 feninga po litri.